Kolektivni ugovori, dokumenti koji nikako da budu potpisani, a o njima se priča već mjesecima. A trenutno se ne nazire ni opšti, ali ni posebni ugovori. U svemu tome još su ljetni odmori, pa se agonija produžila. Nakon današnjih sastanka u Domu sindikata opet ništa nije dogovoreno. Tražili smo da se u završnim i prelaznim odredbama unese član u kome će se uraditi usaglašavanje posebnog kolektivnog ugovora sa odredbama opšte, kad se opšti jednog dana donese. Ono što smo dobili danas kao informaciju jeste da se radi na još određenim usaglašavanjima na nivou vlade RS-a i da bi vrlo skoro trebalo da dođe do konačne verzije, pa ja se nadam i potpisivanja posebnog kolektivnog ugovora za oblast pravosuđa. Samo niko ne zna da procjeni kada bi to vrlo skoro moglo i da bude. Posebnih kolektivnih ugovora vjerovatno neće ni biti dok se opštine usaglasi, a sve je na vladi. Sve ono što je sindikat tražio, znači, odnosno što je Ministarstvo pravde isto, znači, tražilo, mi smo usaglasili. Tako da kad su u pitanju sva prava, znači, radnika, ista su utvrđena u ovom tekstu posebnog kolektivnog ugovora, ista nisu sporna. Međutim, obzirom da su to prava koja iziskuju određena materijalna, odnosno financijska davanja iz budžeta Republike Srpske, o tome odlučuje vlada Republike Srpske, znači, prema tome, sve na vladi Republike Srpske. Godišnji odmori jedno su od mnogih spornih odredbi. Zavisno od rješenja, ako će se tumačiti trenutno odredbe zakona i odredbe kolektivnih ugovora, onda je odmor 20 dana. Ali još dosta toga nije po volji zaposlenih u pravosuđu. Ako poslodavac ima pravo radniku da da, recimo, 180 časova u toku jedne kalendarske godine prekovremenog rada ili 10 časova sedmično, to treba izdefinisati kroz papir. Je li tako? Da ne bi se dešavalo slučaj da radnik, poslodavac mu naredi da radi prekovremeno, a nema nikakvu valorizaciju za taj prekovremeni rad, niti se to tefteri bilo gdje, niti se to upisuje. Kako smo mogli čuti, sporen je i noćni rad, plaćeno odsustvo, zaštita na radu i slično. Ostaje i dalje očekivanje da se dogovori pomjere sa mrtve tačke. Ovakvim tempom teško će se to uspjeti.